livro ali que você acima ali do próximo na bebida, você trouxe o sarro? Guilô. E daí nós chamamos de quanto a gente. Vai mais tem outro canal. Daí eu te tenho o canal no Instagram, só te ver no YouTube, só te ativar. Aí eu dei like aí pra bebida, subscreve no meu canal. Ja, a danas ćemo raditi ko će brže popiti challenge. Imamo drugi dva stavlja. Ko će brže, ali sad radimo popiti pa će vidjeti se kad, kako ćemo napraviti challenge pojesti, ali u sljedeći ja, i 24 sata. Ako na ovaj da bude 3 lajka, radimo ko će 3 lajka. Bude 50. O, dosta. Ako bude 50, radimo 24 sata u džami. Pa, može 50, znači 50 lajkova zaradimo 24 sata u džami. Znači, to je kao crkva, ako ne znate. To je isto samo što... Da, danas imamo tu dva snimka i sad ćemo... Dva snimka. I sad ćemo vidjeti ko će i pije popiti. Sponzor. Ovdje je jedna. Čekaj, ne dva. Čekaj, skipče. Čekaj, se začinio sve kad neće kad su klipovali.
Potom... Čekajte! Like, share, subscribe, and see you in the next video.